Zvuci Baha, Hendla, Špergera, Botesenija i Kusevickog ulepšali su novembarsko veče prisutnima u holu pozorišne sale. Magistar Veljko Belević je stručni saradnik na Muzičkoj akademiji na Cetinju i zajedno sa suprugom Vidom aktivno nastupa u raznim koncertnim prostorima. Ja sam prvi put u Staroj Pazovi i prvi put pred ovom publikom i zaista jedan mali ali divan prostor ovako jedne solidne akustike pred pepelnom salom, mislim da je publika na kraju, da joj nije bilo dosadno, da je koncert bio interesantan kako programski, tako i svirački. Impresioniran sam brojem ljudi koji su došli, a još kad sam čula da je većina njih na neki način muzički obrazovana, onda mi je bilo još draže, a malo sam imala i tremu. Jer uvijek kad su ljudi koji su iz branše, onako osjeća se malo veća odgovornost. Ovo je deo ciklusa koncerata klasične muzike koji jednomesečno organizuje Centar za kulturu Stara Pazova, odakle za decembar najavljuju posebno atraktivan koncert za dve violine i DJ-a.